Petlići fudbalskog kluba Bane, dečaci rođeni 2001. godine, u nedelju su na veoma jakom turniru u Leposaviću osvojili prvo mesto. Puleni trenera Predraga Boškovića u četvrtfinalu savladali su Čačanski Borac sa 3:2. U polufinalu Pazar Juniors sa 2:1, dok su u finalnom meču bili bolji od Vojvodine iz Novog Sada posle izvođenja penala. U regularnom delu bilo je 1:1. Za najboljeg igrača turnira proglašen je kapiten Jovan Nikolić. Bio je ovo jedan od jačih turnira u regionu, a učestvovali su između ostalog Borac, Napredak, Rad, Vojvodina i ekipe iz okruženja.